Radovi na deminiranju na lokalitetu Duge Njive Seljublja općina Kalesije započeli su prošle godine u maju i zbog loših vremenskih uslova često obustavljani. Deminerske radove su izveli pripadnici deminerskih timova Federalne uprave civilne zaštite iz Orašja i Tuzle. 50.540 kvadrata urađeno je mašinski, dok je preostali dio deminiran manuelnom metodom. Pronašli smo 9 mina i 4 komada nusa, nešto pješadijskog streliva, odnosno municije, znači pješadijske. Zadatak je jako komplikovan bio, vremenski uslovi su otežavali nam uvjete, put je katastrofa, znači prva kiša kad pane, jedva smo izlazili, uz pomoć opštine smo nešto riješili. Radi se o složenom projektu koji je radilo više, znači subjekata koji je na kraju zbog onoga što je pronađeno opravda u potpunosti to što smo radili, jer je na taj način uklonjena opasnost koja je mogla koštati života puno naših građana, našeg kantona, i ovo je prilika da evo još jednom budemo ponosni na naše deminere koji su radili jedan veoma složen, opasan posao. Pored sigurnosnog aspekta, deminiranjem ovog lokaliteta stvoreni su uslovi za obrađivanje zemljišta, jer se radi o poljoprivrednom i šumskom zemljištu na kojem je postavljeno i 18 trajnih znakova. Ovaj projekat što je ovdje rađeno, čuli smo, 55.000 metara kvadratnih poljoprivrednog zemljišta, puno znači za mjesnu zajednicu Seljublje, da građani mogu na bezbjedan način vršiti obrađivanje svojih poljoprivrednih parcela. Prema riječima direktora kantonalne uprave civilne zaštite Tuzla, intenzivirani su radovi na deminiranju na području našeg kantona. Očekuje se da će ova godina donijeti i rekordne rezultate, jer su već 1500 metara kvadratnih rezervisali potencijalni donatori, civilna zaštita i oružane snage.